Brzo i jednostavno, futboleri Podgorice došli su do gola u susretu sa Zetom koja ih je dva puta ove sezone pobidila na Digi Areni. Jednom u četvrtfinalu Kupa, Suzuki u sedmom minutu bacio loptu Muharemoviću koji je primio okrenut leđima prema golu, ali odlično reagovao po prijemu i pogodio. Zeta je bila oslabljena, bez trojke standardnih u odbrambenoj liniji nedostajali su Milić, Ceklić i Simović. Imali su dvojicu klasičnih napadača Orlandića i Mijate Lambulića. Upravo se Petar Orlandić našao na pravom mjestu u 30. minutu i iskusno isprovocirao reakciju sudije Bešovića. Kazneni udarac koji Milojko nije potom pretvorio u pogodak, golman Ivezić još jedan ove sezone brani 11 terac. 2-0 u 41. minutu. Anđelko Jovanović prihvatio loptu i peti put ove sezone zatresao mrežu rivala. U drugoj utakmici zaredom. Imali su domaći dobar napad u sudijskoj nadoknadi. Kato je uposlio Maraša. Uoči drugog poluvremena promjena u Zeti povrijeđenog Orlandića zamijenio Lazar Lambulić i Zeta je bila ofanzivna na startu nastavka meča. Đinović je lijepo uposlio Mijata Lambulića u 48. minutu, ali nije bilo gola. Uspostavila je potom Podgorica ravnotežu, nije bilo uzbuđenja do 72. minuta, a onda Đajić je promašio. Kalezić je utrčao i šutirao, ipak neprecizno. U narednom minutu 11 teraz, dobar napad Zete, šutirao je Milojko, Ivezić odbio, stvorila se gužva, sudija Bešović pokazuje na bilu tačku. Ponovo Milojko, ovoga puta za gol, 2-1. Do kraja utakmice bezuspješni pokušaj Zete, koja želi bijeg iz baraž zone, a Podgorica u prilici da stigne sutjesku i domogne se evropskog ljeta.